Zahvala pripada uzvišenom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Molimo te, gospodaru, da ovaj mubarek dan i ovom je mubarek trenutku da nas počastiš, da tvoje blagodati spoznajemo kroz njihovo trajanje. Kod tebe utočište tražimo od onoga trenutka i dana kada ćemo neku blagodat spoznati samo zato što smo je izgubili. Ti si obećao da se kroz zahvalnost blagodati traju, pa te molimo da budemo zahvalni robova tvoji. Salavat i salam pečat svih poslanika Muhammedu, častnoj, plementoj, porodici, vrlima, sahabima. Neka je mir i spas na sve čestite Allahove robove prije nas. Molimo te, gospodaru, na najčasnije od svih mjesta na Dunjaluku, a to je džamija, da nas počastiš kada budemo i u džamiji, izvan džamije, da budemo od onih koji liče na čestite tvoje robove, onih koji se ugledaju na čestite tvoje robove i koji su u konačnici kod tebe primljeni kao čestiti robovi. Amin, arhamer rahimin. Jednog od velikana, učenjaka i velikog pobožnjaka su upitali: koja je tajna tvoga uspjeha? Vidimo da sve ono što si radio, da si radio vrlo uspješno u životu. Ne samo ibadetski, ono što je pred gospodarom, nego i ono što je ibadet kroz odnos prema ljudima. Šta je tajna pa si uspio da uspostaviš odnose kako treba i sa svojom porodicom, i sa svojim učenicima, i sa svojim potomstvom, i sa svojim komšijama? Tada je mi on kazao: spoznao sam četvero. To je bio Hazreti Hasan al-Basri. Rekao im je: alim tu enne rizki la kulubu gheri, fatma enne kalbi. Kaže: spoznao sam da ono što je Allah dao da bude moja obskrba, moja napak, niko drugi nije će pojesti. Pa mi se srce smirilo. Pa drugo: alim tu enne ameli la je kumu bihi gheri, ten šegaltu bihi vahdi. Spoznao sam također da niko ono što je moja obaveza da uradim, niko umjesto mene neće uraditi. Pa sam se time zabavio. Nema vremena za gluposti, nema vremena. Bavim se onim što mene Allah duži. Pa treće: alim tu enna Allahe mutalion alejem. Spoznao sam da me Allah vidi u svakom trenutku života. Festahijetu an jerani asijen. Pa me je stid da me Allah vidi, a ja njemu ne poslušam. Četvrto, posljednje, kaže: alim tu enel meute jatlubuni. Spoznao sam da smrt svaki dan me traži, dok ne dođe dan da Allah kaže: danas je njegov dan. Fa a'adetu zade li liqa'i rabbi. Pa sam počeo i pripremao šta je to moja obskrba, koja dobra djela nosim sa sobom, i to time sam se bavio, da pripremim se za dan susreta sa uzvišenim gospodom. Kada pogledamo ono što su temeljni odnosi među ljudima, temeljni odnos prema nafaki. I zato je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: onaj ko se oženi, polovinu je svoje vjere upotpunio. Znači, sačuvao se u smislu njegove seksualnosti odnosa. A kaže: u čemu mu je ulema, u čemu mu je druga polovina? Odakle, od čega živi, odakle izdržava se? Kako živi, ali živi moralno ili nemoralno? I drugo, od čega se izdržava? Pa drugo, spoznati, kako to Hasan al-Basri lijepo kaže, spoznati da ono što je moja i tvoja obaveza, niko umjesto nas neće. Kada svoje dijete prije 30 godina vodi u Mekteb ili 20, pa ga danas vidiš da Allah pada na seždu, nisi ti uspjeh i pobjedu dobio danas, nego prije 20 godina, kad si uzeo ovaj savjet Hasan al-Basri. A to je ujedno i ajet: o vjernici, budite svjesni Allaha. Wal tanzur nafsu ma qaddamat lighad. I nek svako gleda šta je pripremio za sutra. Pa onda pitanje onog najvećeg znanja: čovjek može dostići ne znam ti koje titule, ali ako kad mu dođe insan donese čašu vode, nema poniznosti pred gospodarom da kaže hvala ti. Ta insan nema najveće znanje da bude Allahu rob i da cijeni svakog Allahovog roba, počinjući od roditelja svojih, do svojih džematlija, braći i sestara s kojima gradi svoj džema. Spoznao sam da me Allah vidi, pa mi je mrsko da me vidi, jel? Zastidio sam se da me vidi u neposlušnosti. Zatim kaže posljednji Hasan al-Basri: pripremio sam
ono što želim da nosim svome gospodara. Draga braćo, jedan od velikana je upitan, kad bi znao da ćeš sutra preseliti, šta bi uradio? Bi li više postio možda dan, ili bi nad Kur'anom bio, ili bi otišao obići rodbinu, ili bi, ako su ti roditelji živi, otišao zatražio halala od oca i majke, šta bi uradio? Kaže, tako mi gospodara jedinoga, ne bi ni jedno jedino djelo dodao na ono što inače radi. Uradio bi ono što inače radi. I kada gledate, evo mi smo ušli u reviju level, mjesec rođenja Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Mi se inače iza svakog abdesta, to znate, da je od sunneta Resulullaha sallallahu alaihi wa sallam, da nakon abdesta, en je te šehedan insan, da izgovoriš kelimi šehadet. To je forma dovede. Ali evo u reviju levelu, mi oživljavamo u sebi ono što nas je Resulullah sallallahu alaihi wa sallam učio, one elemente kojima je on uspio od one generacije, prve generacije muslimana, od ljudi koji su ukopavali svoju žensku djecu u pijesak, ubijali žensku djecu. Toliko ih odgojiti, usmjeriti, oplemeniti vjerom u Allaha, da jedan od njih diže ruke kao jarabi kod častine ženskim djetetom. Jer je tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko bude jedno žensko dijete imao, pa je odgoj usmjerio kako treba, ona će biti perda, neće Allah dati da ga vatra dotiče, jer je dostojan tako. U mjesecu review levelu podsjećamo se da živimo na išu ma Rasulillahi batijete sene, da živimo sa Rasulullahom sallallahu alejhi ve sellem tokom čitave godine. I u tom je, draga braćo i poštovani majke i sestre, uvijek treba imati na umu da mi Resulullaha ne slijedimo samo u njegovim riječima. Pa ako je Resulullah, kad mu neko nešto učini, rekao Allah te nagradio. Ako je Resulullah uvijek bio srdačan prema ljudima, bio, kad vidiš ga, obuzmije te rado što si na dunjalu. I mi to svi znamo. Ima ljudi koji kad sretniješ ujutru ga vidiš da je Bogat, šta se to kaže u blijedi. Ti čitav dan nosiš sa sobom to što ti odrekao. A sretniješ drugog insana, kaže, mašala vađa, što si mi vedar danas za vam. Čitav dan nosiš taj hal. I ono što je gospodar za njega rekao, vama arsad nake ila rahmeta l'alamin, poslali smo te kao milost svim svjetovima. Ta milost je u svakom aspektu njegove ličnosti odražavala. Tri dimenzije su posebno bitne, a to je ne slijeti Resulullaha samo u riječima, nego slijeti Resulullaha sallallahu alaihi sallam u njegovim djelima, u njegovom pristupu životu. I kada čovjek vidi ovako da imamo lijepu džamiju, da imamo lijep ambijent, da imamo džemat, meni samo naupadne kome je Resulullah sallallahu alaihi sallam posebno namezar otišao. Došao je u džamiju i vidio je da nema žene koja je izmetila oko džamije, koja je čistila džamiju. Pita, gdje je ta i ta? Kažu, Boži poslanice, juče presela, nismo htjeli da te uzurimo, nismo te obavijestili. Kaže, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem se naljuti, kaže, zašto mi niste rekli? I onda odlazi sa ashabima na njen mezar i njoj na mezaru klanja dženazu. Jedno je da riječima govorimo, alejkum bil džema'a, držite se džemata muslimana, držite se svoje zajednice. A jedno je da svojim djelom dolaskom ovdje, jer draga braćo, ovaj prelijep objekat dobija svoju vrijednost tek kada Allah otvori i počasti neki od njegovih robova da ovdje uđu. Da ovdje Allahu na sežu padnu. Još jednu stvar, ono što imamo, slijedimo Resulullaha u riječima. Men kane uminu billahi wal yawmil akhir, fal yakul khayran aw yasmut. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka kaže dobro ili neka šuti. To pogotovo dok su predizborne kampanje, čovjeku na upadnje. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka kaže dobro ili neka šuti. Reci dobro kad god hoćeš. Ali onda, ako nećeš dobro, onda šuti. To su riječi Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Njegova djela su bila da mu kaže, brojiš riječi, mogao bi prebrojati koliko je riječi rekao. Jer pazi, je svaka ta riječ je argument protiv insana ili insana. Sada kada imaš treću dimenziju u čemu trebamo i to želim da vas zamolim, što više je salavata na Resulullaha sallallahu alaihi wa sallam ovim danima donosi. Što više, sallallahu alaihi wa sallam. Kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam da onaj ko donosi salavate dobije dvije počasti. Yukfa hammuka wa yughfaru dhanbuka.
Kaže, ako budeš donosio salavate na Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, on će ti, Allah će ti pomoći da se izneseš sa svojim dunjaličkim brigama. A nema insana da nema briga. وَيُغْفَرُ ذَنْبُكَ A što si učinio od skretanja nekad, insan učini grije, Allah ti oprosti i grije. Slijeđenje Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u njegovim unutrašnjim stanjima. Draga braćo, gospodar u suri Kehf, koju mi učimo petkom, kaže za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem: فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِلَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا Pa kaže, o Muhammede, Allah kaže svome miljeniku Muhammedu, onom je koje vama arsalnake ila rahmeta lil alamin, poslali smo te samo kao milost im, svjetom. Kaže, zar ćeš ti od muke svisnuti? Toliko je Rasulullahu bilo teško što ljudi neće pravi putem da hodi, da je osjećao takvu tegobu, da mu je gotovo duša se stisla da od muke presali. Kaže mu Allah Želešanu, zar ćeš ti odluke svisnuti što oni neće da slijede Kur'an? E sada, u mjesecu rođenja Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, prenosimo svojim ukućanima i voljenim osobama šta je nama značio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i šta danas znači čovječanstvo Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Donosimo što više salavat, ali imajmo na umu da u ovom mjesecu trebamo onaj prizor kada Muhammed sallallahu alejhi ve sellem klanja kao imam, iza njega su dva dječaka, Hazreti Alija i Hazreti Zeid, iza njega je njegova hanuma, Hazreti Hatidža. Od četiri insana, danas na svijetu ima 2 milijarde ljudi koji kažu Ešhedu en la ilaha illa Allah, wa ešhedu enne Muhammeden Rasulullah. Naš je zadatak da se na džumama ovim lijepim stanjima oplemenimo. Pa kada imamo dodira sa braćom, sa sestrama, sa svojim ukućanima, da cijenimo što nam je Allah dao više nego što cijenimo materijalna dobra koja imamo. Jer evo sve materijalno što imaš, uđi u kuću koja je pusta, značeš čime te Allah počastio, a vrijednije od tih zidova. Vrijedniji ti tvoji ukućani more, i to mi je nas je Rasulullah naučio, da ti je insan preći od materijala. A to može samo onaj ko istinski vjeruje u Allaha i u njegovog poslanika. Molim Allaha Želešanu da nas počasti, da imamo svoju jaku srčanu vezu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, da donosimo salavate i salame na njega, da se sjećamo njegovih riječi i njegovih djela, ali evo da zajedno kao ummet njegov idemo i prema tim lijepim stanjima kojima nas je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem svojim primjerom naučio. Amin ja rahman rahim. Gospodaru naš, molimo te najvećim imenom tvojim, onako kako si nas okupio u svojoj kući u džami, na ovom je svijetu, da nas okupiš u džennetu na budućem svijetu. Draga braćo, poštovane sestre, hvala Allahu Dželešanuhu koji nas je počastio da budemo od umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jedna od najljepših dova koju za kraj želim sa vama podijeliti jeste da na sreždi zamolimo gospodara uzvišenog da mi ne obrukamo umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ma gdje nas Allah posije, ma gdje radili, ma šta radili, da nikada mi ne budemo razlog da neko gleda na umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao zajednicu koja ne drži do vrijednosti, ne drži do istine, ne drži do čestitosti. Ono što je velika želja, Hazreti Enes je bio uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao dječak i kaže njegova majka da Boži poslanik će prouči dovu za Enes. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže Allahumme barik fi umurihi wa akthir ma lahu wa waladahu. Kaže, gospodar, daj mu bereket u životu i daj mu obilan imetak i brojno potomstvo. Živio je preko 100 godina, Hazreti Enes. Živi iza Rasulullaha, 90 godina iza Rasulullaha živi. Imao je preko 100 svojih potomaka, što sinova, kćeri, unučari, pravunučari. Živi među... I kaže, pred preseljenje, bio jedan od trgovaca toga vremena, pitaju ga, kaže, šta ti je, kaže, najveća želja? I to ako prenesemo, ako Bog da svojim ukućanima, da voli Allah, da voli stvoritelja svih svjetova, da voli njegovoga poslanika, da voli časni Kur'an, tad smo i prenijeli sve. Kaže Enes, kaže, najveća mi je želja da sutra na sudnjem danu vidi me poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I zovnije me, ko što me je zvao na dunjaluku, Enes će ću dođi ovamo. Čovjek koji 100 godina živio, priželjkuje da bude ono dijete od 10 godina, koji je tako Resulullah, i mi to možemo s djecom u Mektebu, sa svojom djecom,
da budu, da osjećaju radost kad su došli na mjesto gdje se slijedi sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allah da nas zaštiti i počasti najvećim imenom njegovim, da nam dadne džennet i sve ono što približava džennetu.